Beogradska broj 6, Magistrat. Objekat zahvata ugao ulica Beogradske i Lisinskog jedan je od najstarijih u bloku građen u prvoj polovini 18. veka. Zajedno sa objektom u Lisinskog broj 1 bio je sedište gradske administracije Magistrata. U prizemlju i na spratu nalazile su se prostorije gradskog načelnika, burgermajstera. U periodu od 1934. do 1942. godine tu je bio smešten arhiv Vojvodine koji je u toku Drugog svetskog rata do 1945. godine iseljen u kazamate tvrđave. Posle rata u prizemlju su se nalazile prostorije mesne zajednice, a danas se koriste za prodavnicu prehrambenih proizvoda. Preostali prostori u objektu sada su stambene namene. Kako je prvobitni ulaz iz Beogradske ulice zatvoren, a stepenište za sprat uklonjeno, pristup stanovima u prizemlju i na spratu je iz dvorišta kroz prolaz objekta u Lisinskog broj 1. Objekat je građen opekom, alterisan i bojen. Krov je visok, pokriven biber crepom sa tri karakteristična odžaka. Podrum se nalazi po celom osnovom objekta i zasvođen je poluobličastim svodovima sa svodnim rukavcima. Prostorije u prizemlju su takođe pod poluobličastim svodovima na spratu sa ravnim tavanicama. Jednospratna kuća u Beogradskoj ulici broj 6 nosi sve odlike barokne arhitekture sa štukoplastikom oko prozora i karakterističnim ugaonim erkerom. Prilikom radova na obnovi fasade 1967-68. godine, potom i 2003. godine, ova ornamentika je obnovljena i istaknuta drugom bojom. Na osnovu dostupnih arhivskih podataka tokom prve obnove izvršena je i restauracija ugaonog balkona erkera, čiji je gornji deo dograđen i zatvoren. U prizemlju zgrade iz Beogradske ulice nalaze se dva uža lučno završena ulaza i između njih dva četvorougaona prozora. Prozori prizemlja su okvireni jednostavnim malterskim ramovima, a portal na samom uglu okvirom od kamenih tesanika konzerviranim pri poslednoj obnovi 2003. godine. Zidno platno je ravno malterisano bez međuspratnog venca. Ugaoni erker kružnog je oblika, u donjem delu završen je u vidu obrnute kupe sa jednostavnom ornamentikom u obliku latica. Erker ima tri prozora izdeljena na četiri jednaka dela, a oko svakog prozora je malterski ram. Iznad je postavljen jednostavno profilisan venac. Na spratu su tri prozora malterskim ramovima postavljeni u osama otvora prizemlja. Svi prozori imaju klupčicu ispod koje se ponavlja štukoplastika s motivom draperije zastave sa kićankama lambreken, karakterističnim za razdoblje baroka, dok su iznad prozora zastupljeni raznoliki stilizovani motivi u obliku ljiljana, kićanki, mreže unakrsnih linija i isprepletenih vitica. Fasada u ulici Lisinskog u prizemlju i na spratu ima četiri prozora istog tipa kao i na fasadi u Beogradskoj ulici. Iznad i ispod prozora sprata je dekorativna štukoplastika sa ornamentom različitih motiva rešena za svaki otvor različito. U prepletu vitica nalaze se floralni motivi ljiljana, vinove loze i akantusovog lista, drapiranih tkanina upetenih kićankama, medaljona i stilizovanih monograma. Dužinom obe ulične fasade iznad prozora sprata postavljen je jednostavni profilisan potkrovni venac.